Srbija pregovara sa Britancima o nabavci 12 tajfuna, britanskih lovaca bombardera, pišu Novosti. Tajfun je veoma agilan avion, posjeduje napredne sisteme i smanjenu uočljivost za neprijateljske senzore, što ga svrstava u svetski vrh lovačkih aviona. Integracija sistema je izvršena na osnovu standarda magistrale podataka MIL 1553 uz podršku preko 80 računara, što avionu daje veliku operativnu efikasnost, funkcionalnu pouzdanost, rasterećenje pilota od suvišnih radnji i potencijal za dalju nadogradnju, piše list. Serijski standard Tajfuna zasniva se na pogonu sa dva motora Eurojet EJ-200, bez sistema za upravljanje vektorom potiska. Sistem za upravljanje vektorom potiska već je razvijen, a sledi njegovo ispitivanje konverzija u avioni serije 3. Tajfun je najnapredniji višenamenski borbeni avion nove generacije trenutno dostupan na svetskom tržištu, tvrdi list. Početnim planom od 765 i do sada ugovorenih 559 primjeraka aviona, Tajfun je najveći evropski vojni program saradnje u segmentu visoke tehnologije, što značajno jača evropsku vazduhoplovnu i ostalu industriju u globalnoj konkurenciji. Za još vesti lajkujte ovaj video i zapratite nas.